Na teritoriji Sremske Mitrovice u okviru akcije Svoj na svome do sada je legalizovano više od 7.500 objekata. Pored 37 stalnih punktova, grad je obezbedio i kombi vozilo namenjeno građanima koji žive u teže pristupačnim područjima ili nisu u mogućnosti da lično dođu do prijemnih mjesta. Prijava nelegalno izgrađenih objekata moguća je do 5. februara. Naši građani mogu na 37 mjesta na teritoriji grada Sremska Mitrovica i u seoskim područjima da prijave svoju nelegalnu imovinu. Tu su ljudi koji su obučeni da rade kroz aplikaciju. Iako je ova aplikacija vrlo jednostavna aplikacija i građani mogu iz svoje fotelje da prijave svoju nelegalnu imovinu, svoje nelegalne objekte, postoje građani koji ipak to nisu u mogućnosti, zato se grad Sremska Mitrovica potrudio da im omogući te punktove i osposobljene ljude i tehničku opremu. Takođe, raspolažemo i sa kombi vozilom za sve one nepristupačne neka nepristupačna mesta ili ukoliko su ljudi teško bolesni, naše kombi vozilo je izlazilo do sada na njihove adrese. Prijava nelegalnih objekata, nelegalno izgrađenih objekata traje do 5. februara i ovim putem bismo apelovali na sve građane da prijave svoje nelegalne objekte. Dakle, bilo da se radi o nelegalno izgrađenom objektu ili objektu koji je posjedovao upotrebnu dozvolu, pa je u međuvremenu vršena neka dogradnja sprata, dogradnja određene prostorije, garaže, adaptacije ili prenamena objekta i to nije upisano, odnosno građanin nije postupao po Zakonu o planiranju i izgradnji, pa smo došli do situacije da je taj objekat nelegalan. Apelujemo da izvrše prijavu jer će nakon prestanka važenja ovog zakona biti nulta tolerancija na te nelegalne objekte. Za podnošenje prijave neophodni su osnovni lični podaci o objektu, uključujući JMBG, broj katastarske parcele ili adresu, opis objekta, fotografije i dokaz o vlasništvu, a kompletna dokumentacija dostavlja se u elektronskom obliku. Još jednom samo apel, s obzirom da rok ističe 5. februara, da se svi građani obrate na punktove koji su im najbliži, bilo da se radi o seoskim područjima, uglavnom su prostorijama mesnih zajednica, ili se radi o gradskim područjima, takođe prostorije mesnih zajednica, kao i sala 2 koja je na raspolaganju i tu su službenici, odnosno zaposleni iz Uprave za urbanizam koji posjeduju daleko najveće znanja, tako da ukoliko se radi o nekim komplikovanijim slučajevima ili postoje neke nedoumice na nekom drugom punktu, svi građani mogu da posjete i salu 2. Ono što bih još istakla i što je neophodno da dođu pripremljeni. Dakle, neophodno je poneti ukoliko posjeduju neku pravnu ili tehničku dokumentaciju, građevinsku dozvolu, geodetski elaborat ili bilo koju drugu dokumentaciju u objektu koji žele da prijave, da je odmah ponesu sa sobom. Takođe, neophodno je da kod sebe imaju ličnu kartu i mobilni telefon. Zašto mobilni telefon? Zbog toga što ta potvrda o prijavljenom objektu stiže upravo na broj telefona. Visina naknade zavisi od zone i iznosi od 100 do 300 evra po objektu, dok se za pomoćni poljoprivredne objekte do 500 kvadrata naknada ne plaća. Od plaćanja su oslobođeni socijalno ugroženi građani, invalidi, samohrani roditelji ili porodice sa 3 i više dece, kojima je grad najavio dodatnu pomoć u pripremi dokumentacije.